tebi, neki to gleda, no god šuti, meni je život još ljepši, dakle, bio sam u Briselu, bavio sam se s nekim stvarima s kojima sam se morao baviti. Tako je, vidim da na mene šalje svoje suradnike, šalje brate bar lavove, ne rođena HDZ-a je danas. Dakle, to je tako probitna dječačka taktika. Ali što više šutim. Jer onda čak i ja, dakle, se više bavim nekim stvarima koje su u opisu mojeg radnog mjesta. Recimo, kao kad vodim delegaciju u NATO, onda moram na kraju preuzeti sve sebe. Odnosno, ne mi znam da su to biti na radnog mjesta.